Dakle, večeras svjedočimo i imamo u gostima izložbu mlade francuske autorice, fotografkinje, koja sjajno razmišlja o fotografiji. Razmišlja na način da od fotografije pravi nadrealističko djelo. Ono što nije baš svojstveno fotografiji u njenoj osnovnoj biti, ona je osuđena na suvoparnu realnost i ona je uvijek nekako realna i objektivna. Nova autorica ju je podigla na onu razinu višu, ono što još prije 100-tinjak godina radio Man Ray u Parizu. Dakle, pravi nadrealističke fotografske slike. Miješa realnu stvarnost i svoju maštu fikciju. A ova sama izložba je dio velikog programa predstavljanja Francuske u Hrvatskoj. I meni je drago da Galerija Principi kao platforma, jedan dio kulturne platforme Rijeke može ugostiti ovaj program i time se uključujemo i u jednu vrstu međunarodne razmjene. Dakle, ova fotografija pripada ovoj galeriji, ova izložba pripada ovoj galeriji jer ova galerija jeste formirana da prezentira riječku fotografiju, prezentira hrvatsku fotografiju i prezentira međunarodnu fotografiju riječkoj publici. Festival Francuske u Hrvatskoj zapravo je svojevrstan nastavak festivala hrvatske kulture u Francuskoj koji smo 2012. organizirali, dakle Ministarstvo kulture i Ministarstvo vanjskih i europskih poslova s našim partnerima u Francuskoj i zapravo iz te odlične suradnje i našeg vrlo kvalitetnog predstavljanja u Francuskoj rodila se želja da napravimo neku vrstu nastavka i da napravimo uzvratni posjet. Taj uzvratni posjet smo nazvali Rendezvous, susret na neki način starih i dobrih prijatelja već i to doista je tako jer su to uglavnom kolege i timovi koji su surađivali na prethodnom festivalu, koji se dobro poznaju i koji dobro znaju kako žele predstaviti kulturu jedne zemlje u drugoj zemlji. Mi smo ovaj festival koncipirali i započeli raditi prije neke godinu i pol dana. Naša želja je doista bila i cilj nam je doista taj da uspostavimo neke vrste dugoročnih suradnji između institucija, između umjetnika, između različitog nivoa zapravo lokalnih i nacionalnih zajednica, ne bismo li u budućnosti još više surađivali, ne bismo li pokazali da je zapravo kultura može biti taj jedan objedinjujući element koji ulazi u sve sektore i u sve discipline današnjeg suvremenog života i donosi jednu novu zajedničku kvalitetu. Tako smo ovaj festival zapravo koji je počeo u mjesecu svibnju službeno i traće do kraja rujna. Kroz tih 5 mjeseci smo napravili i zamislili preko 150 projekata, što većih, što u manjoj skali, koji će zapravo govoriti o tome kako kultura može povezati i gastronomiju, i ekonomiju, i znanost, i obrazovanje, i turizam i kako može zapravo učiniti da svi ti sektori zajedno žive i zajedno surađuju. La coopération entre la France et la Croatie s'est énormément développée au fil des dernières années et notamment au moment de l'entrée de la Croatie dans l'Union européenne. Tout le travail sur le processus d'entrée dans l'Union européenne a énormément rapproché nos deux pays. Nous avons travaillé la main dans la main et nous sommes, maintenant que la Croatie est devenue un État membre, de véritables partenaires dans ce grand ensemble européen avec des vues souvent très proches, souvent très similaires et notamment dans le domaine de la culture où nous nous retrouvons sur toute une série de thèmes, sur la propriété intellectuelle, sur la défense de la création, sur tout ce qui concourt à développer en fait la richesse culturelle. Donc ce festival de la France en Croatie, qui fait suite au festival de la Croatie en France, Croatie la voici. Croatie la voici a été un immense succès, ça a été vraiment une très grande réussite pour faire mieux connaître la culture croate en France et la Croatie en général. Le succès s'est traduit notamment par une augmentation très forte du nombre de touristes français qui sont venus découvrir la Croatie, presque un demi-million maintenant. Donc ce festival de la France en Croatie est un peu une réponse et nous avons travaillé main dans la main avec les autorités croates et en particulier avec le ministère de la Culture pour pouvoir l'organiser, pour mettre en place ces 150 événements dans 22 villes, ces 6 mois de collaboration extraordinaire pour faire valoir, valoriser, faire connaître non seulement notre patrimoine, mais surtout ces collaborations que nous avons lancées depuis longtemps et qui sont vivantes, actives, dynamiques. Donc c'est un temps extrêmement fort de notre relation bilatérale et pour nous c'est un immense succès que grâce à l'amitié, grâce au soutien de nos amis croates, des institutions culturelles croates, mais vraiment surtout du ministère de la Culture, nous ayons pu organiser ce magnifique festival.